Hvala vam što ste došli, hvala što je mene Bez pokazala. priče. Ja bi malo da se izvinim moj jezik, malo makedonski, malo srpsko-hrvatski, onda mislim da ćemo se razumjeti. Kao što ste čuli, ja dolazim iz Makedonije, iz Bitor, to je negdje na jugu Makedonije, ako niste bili na Bitor. Bitor je moj rodni kraj. Bitor je moj rodni kraj. I Milka me je pozvala, ja sam se rado odlazvala, evo tu sam sa vama, da popričam malo o sebi i o onome što ja znam, u stvari što sam ja pročitala, naučila i što vama mogu to sad da prenesem. Ja sam pre 7 godina oboljela od sistemski lupus. Znači, bila sam jako bolesna, ali bila sam bolesna i mnogo prije toga, nisam to znala, pošto sam lutala od ljekara, od liječnika do liječnika, mada sam ja liječnik. Mislili su da je jedno vrijeme, onda imala sam neke tegobe sa zglobovima, pa tražila sam reumatologa, pa onda sam imala kriosi, pa tražila sam kožnog liječnika, pa onda sam imala probleme sa bubrezima, pa internistu. Znači, imala sam one sve probleme koje nosi jedna sistemska bolest, ali otkrivena je, da ne dužim, oko 2006. godine, mislim tako. 2005-2006. godine i diagnostikovano je sistemski lupus eritematoz. I onda sam ja sebi rekla šta je sad ovo, jer to meni se može dogoditi. Molim vas, telefoni I zato sam ovaj moj današnje moje izlaganje narekla lupus i ja koristim kao alternativa. Ja sam se stavila u sredini. Znači, ja sam bolesnik, ja sam liječnik i šta ja? Onda moram da vidim šta je to lupus. Mi liječnici kažemo, kad bolesnik zna o svom oboljenju, onda to mnogo bolje ga prihvaća, mnogo je sigurniji u sebe kad spoznaje šta, od čega on to boluje. I onda sam ja tako krenula, rekla, ajde pa da vidim, ja sam liječnik, znam šta je lupus, učili smo, radili smo, ali ne ono, da ponovimo šta je lupus. Rekla sam, ajde da vidim šta to biše lupus. Naslovila sam ga kao oboljenje savremenog načina života, zato što mislim da je to. Prvo da kažemo da je bitno da znamo nešto više o našem imunom sistemu. Kao što vojska predstavlja odbrana za državu, tako i imunni sistem predstavlja odbrana za čovječki organizam. On može da bude, imunni sistem može da bude napadnut od strane stranih organizama, kao što su mikroorganizmi, virusi, bakterije, gljivice, parazite i njihove toksini, i od sopstvenih izmenjenih ćelija, kao što su maligne ćelije, ćelije lupusa, stare ćelije, istrožene ćelije i najčešće u zagađenje vazduha, ostalih toksičnih materija i sredinu u kojoj živimo. Znači, mi živimo u jednoj sredini koja nas je oddalečila do našu prirodnu sredinu. Živimo u jednoj sredini gdje postoji jedno zagađenje, recimo, od industrije, zagađenje od pesticida, u zemljodelstvu, zemljoradni, zagađenje iz hrane, koje je isto tako zagađena, vode koja sadrži razne toksične materije, od otpadnih voda i znamo, znači to živimo u jednoj sredini koja baš je ona sredina koja će predizvići neka naša oboljenja. Imunni sistem ima svoje organe i tkiva. Primarni i sekundarne, organe delimo primarni i sekundarni, gledate ovdje, to se radi primarni organi, to su timus, to je ona žlezda ispod grudne kosti, a primarna tkiva to je koskena srcevina. Ja to zaprikorigujem, a koštana srč. Ovdje piše te limfociti, to znači da timus, to znači da se te limfociti sazrevaju u timus, a koštana srcevina primarno limfno tkivo gdje sazrevaju B limfociti koji su od posebnog značaja imunog sistema. Sekundarni organi tkiva imunog sistema, to su ona mjesta prema kojima se limfne ćelije kreću, dolaze u kontakt s antigenima i kada nastaju specifične limfne ćelije. Tu spadaju slezina i limfni čvorovi, koji kao sekundarni limfni organi. Sekundarna limfna tkiva su sluznice koje su u vezi sa malim koncentracijama limfnog tkiva koja se nalazi u različitim delovima tela. Gastrointestinalnom traktu, štitnoj žlijezdi, dojkama, pluća,
pljuvačim žlezdama, oku, kože i tako dalje. Sad malo da pojasnim. Kad se stvori, limfa se od krvi stvara se, celi se limfa u sitnim limfnim sudovima, preko krupnim limfnim sudovima ide do te limfne žlezde, odnosno do limfna tkiva, gde tu ima limfociti i ti limfni žlezi, ti limfni čvorovi služe kao pročišćivači. Znači, ako organizam ne uspe da se odbrani na lice mesto gde nastaje neka upala, neka bolest, onda dolazi do limfnih čvorova, tu se pročisti, onda produžuje dalje i limfa ponovo se vraća preko venske krvi u organizam. Evo kako to izgledaju sekundarni organi. Sekundarni limfni organi, to su, rekli smo, limfni čvorovi. Evo to je lijen, slezina, ovo su limfni čvorovi, gledate sami to. I sekundarna limfna tkiva, to se, rekli smo, u crevima nalaze se u raznim organima, u grudima i to je u stvari to kako je raspodeljen naš limfni sistem, primarni i sekundarni limfni sistem. Sad, sposobnost čovjekovog organizma da se bori sa skoro svim stranim organizmima, otrovima i drugim štetnim agensima koji nastoje da oškode njegove tkiva i organe, zovemo imunitet. Ova rečenica mislim da sve kazuje što to znači imunitet, odnosno ono što trebamo mi imati da odbranimo naš sistem. Postoje dva vida imuniteta, ima urođeni i stečeni. Što to znači? Urođeni imunitet je onaj imunitet koji imamo od samog rađanja. Ne treba vremena da se taj imunitet stvori. To se sastoji iz niza specifičnih mehanizama odbrane i aktivni su i pri izlaganju ili nekom antigenu ili nisu. Znači, kad ima antigen, ima ih, i kad nema antigen, opet ih ima. Urođeni imunitet nema imunopamćenje. Tu možemo da spomnemo, to je koža, recimo koža, sposobnost kože da štiti organizam od raznih mikroorganizama. Znači, intaktna koža je zaštitna, prirodna, znači to je primarni odbrambeni mehanizam. Svako oštećenje kože predstavlja ulaz za štetnih agensa u organizmu. Onda, razvojna moć želudačnih enzima koji uništavaju one bakterije koje doполнително mi primamo u organizam. Onda kisela sredina u vaginalni sekret, isto tako. Znači imamo, to je nespecifična odbrana organizma, otpornost organizma. Isto tako i sposobnost fagocitiranja bakterija i drugih napadača od strane leukocite i kletke retikoindotelnog sistema predstavljaju nespecifični imunitet. Znači to je urođeno. Tu spadaju i one prirodne ćelije ubici koji uništavaju, ubijaju sve one strane materije koje ulaze u organizam. Sada da kažemo nešto o stečenom imunitetu. Stečeni imunitet razvija se postepeno posle rođenja, znači da za svaki antigen postoji specifični imunodruga. Postoji imunopamćenje, znači pameti se svaki prethodni kontakt sa određenim agensom. Posle mnogo godina, pri ponovo kontakta sa istim agensom, organizam ima sposobnost da ga prepozna, znači puno godina pomije, ako se jednom organizam došao u kontakt sa tim antigenom, posle puno godina ima pamćenje organizam da stvori odbranu da to strano telo uništi. Za taj imunitet su odgovorni limfociti i antitela. Sad da kažemo limfociti i antitela. Limfociti, to su bele limfne ćelije i antitela, to su imunni globulini koji mi ih nazivamo. Ta antitela stvaraju se u B limfocite. U koštane srži stvaraju se i limfociti B i T. Te limfociti se razvijaju, u timusnoj žlezdi se diferenciraju kao te limfociti, znači od koštane srži idu u timus, onda se tu se stvaraju te limfocite, oni su ćelije ubici, mi kažemo.
a one druge B limfociti ti se nalaze u koštenoj srži i oni u slučaju potrebe stvaraju imunoglobuline, to su antitela. One su dosta bitne i ti antitela dolaze tamo gde je potrebno da unište antigen, stvarajući kompleks, imunni kompleks antigen-antitelo i taj pokreće onda druge mehanizme, lačnih hemikalija, hemijskih materija koji onda razaraju i uništavaju taj antigen. Kad govorimo o poremećajima imunog sistema, trebamo spomenuti autoimuno bolesti, to je, govorimo o poremećaju tolerancije prema sopstvenom tkivu. Imeno, imunni sistem ima takav mehanizam da sopstveno tkivo prepoznaje, znači uništava strano tkiva, a sopstvena tkiva i sopstveni sistem prepoznava. Ali u ovim autoimunim bolestima dolazi do poremećaja tolerancije prema sopstvenim tkivima, to znači da sopstvena tkiva na neki način ne prepoznaje i onda napada i eto to su ta autoimuna oboljenja, znači oboljenja imunog sistema protiv samog organizma. Kad govorimo od alergije, šta onda mislimo? Mislimo da burna reakcija, znači organizam, u stvari imunni sistem burno reaguje, znači ne reaguje soodветно na reakcije koja normalno treba da bude. I na kraju govorimo o deficitu imuniteta, nema imunitet, oslabljen imunitet, ne prepoznaje i onda ti strani organizmi, ta strana tela mogu da napadne organizam i onda se stvaraju jake i teške, opasne i teške bolesti, odnosno teške oštećenja organizma, zato što deficitni imunitet ne može da to prepozna. Autoimuno oboljenje, rekala sam, nastaje kao imunni sistem izgubi sposobnost imunog pamćenja i organizam počne da ćelije sopstvenog organizma prepoznaje kao strane, napada ih i uništava. Danas postoje preko 40 bolesti kvalifikovani kao autoimuna oboljenja. Od autoimunog oboljenja danas boluje oko 5 do 7% svetske populacije. Skoro sve autoimune bolesti se javljaju bez upozorenja i jasnog razloga, to je mnogo bitno da, kao što sam ja rekla o sebi, to je počelo postepeno, počelo je da se razvija, dok smo konstatovali, dok smo postavili dijagnozu, možda je prošlo, recimo da ne duži mnogo, 3-4 godine nisam znala od čega ja to bolujem. U toku evolucije čovjeka složeni mehanizam imunog sistema obezbeđivali su maksimalnu zaštitu od infekcija sa minimalnim oštećenjem domaćina. Imunni sistem je sposoban da prepozna sopstvene molekule i da ih razlikuje od stranih molekula. Odsustvo reaktivnosti prema sopstvenim molekulima i istovremeno sačuvana sposobnost prepoznavanja stranih antigena naziva se autotolerancija. To je ono što sam prije malo rekla, da organizam tolerira da imunitet tolerira svoj organizam i to je autotolerancija.